Ovo su teme o kojima govorimo i ovoga jutra, a našeg gosta između ostalog pitamo i hoće li usled svega zeleno svjetlo Brisela za pregovore za članstvo Bosne i Hercegovine u Evropskoj uniji biti vraćeno na žuto. U studiju sa nama pravnik i poslanik SNSD-a u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine BiH Milorad Kojić. Dobro jutro. Dobro jutro i hvala na pozivu. Gospodine Kojiću, Narodna skupština Republike Srpske usvojila je nacrt izbornog zakona kojim se predviđa da Republička izborna komisija sprovodi republičke i lokalne izbore na teritoriji Republike Srpske. Kako vi vidite ovaj iskorak Srpske u ovom pravcu? Pa prije svega, to je u potpunosti poštovanje ustavnog uređenja Bosne i Hercegovine. Iako vidim da neke strane ambasade i OHR pokušavaju da okarakterišu to djelovanje Narodne skupštine kroz usvajanje izbornog zakona kao antidejtonsko. Znači, treba da čitamo ono što piše u ustavima, a to je Ustav BiH i Ustav Republike Srpske. Ono što je važno naglasiti da izbornim zakonom Republike Srpske definisano pitanje izbora poslanika u Narodnoj skupštini, odnosno prije svega predsjednika Republike i potpredsjednika, poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske, zatim načelnika i gradonačelnika, kao i odbornika u skupštinama gradova i opština. S druge strane, apsolutno se nije zadiralo u onaj dio koji se tiče izbora poslanika u predstavničkom domu i izbora člana predsjedništva iz Republike Srpske. Ono što je definisano tim izbornim zakonom jeste izbor delegata u Domu naroda koje biraju dakle, Narodna skupština Republike Srpske, njih pet iz Republike Srpske. Zbog čega sve ovo kažem? I zbog čega pomalo već postaje degutantno raspravljanje sa predstavnicima Međunarodne zajednice i OHR-a, jer mi dajemo pravne argumente, ustavom zagarantovane argumente. S druge strane, imamo neko njihovo tumačenje koje nigdje nije definisano, nigdje nije propisano, već je izgleda svojstveno samo njima i njihovim glavama. Da, američka ambasada reagovala je nakon usvajanja nacrta izbornog zakona Republike Srpske u parlamentu Srpske. Kažu da su poslanici koji su za to glasali i predsjednik Republike vođeni i prijedlogom predsjednika Republike Srpske antidejtonski djelovali. Možemo li mi očekivati onda da će i svim poslanicima koji su glasali za ovaj zakon uvesti američka ambasada, odnosno Ministarstvo financija, uvesti sankcije s obzirom da svaki put kada uvedu sankcije kažu da je to zbog antidejtonskog djelovanja? Reći o sankcijama, ali prvo da govorimo o tom njihovom antidejtonskom djelovanju. Dakle, član 71 Ustava Republike Srpske kaže da se izbornim zakonom utvrđuju izborne jedinice i sistem podjele mandata kojima se obezbeđuje da sve opštine budu na odgovarajući način zastupljene na Narodnoj skupštini. Izbor i prestanak mandata narodnih poslanika i obrazovanje izbornih jedinica utvrđuje se izbornim zakonom. Ovo kaže Ustav Republike Srpske. Dakle, samo u dijelu, sada sam pročitao samo dio da ne tražim ove ostale dijelove koje se već što sam nabrojao, predsjednik Republike, potpredsjednici i tako dalje. Parlamentarna skupština kaže, kada je u pitanju Dom naroda, delegati iz Republike Srpske bira Narodna skupština. To je propisano novim izbornim nacrtom izbornog zakona koji usvojila Narodna skupština. Članove predstavničkog doma biraju se direktno iz njihovih entiteta, dakle iz Republike Srpske, u skladu sa izbornim zakonom koji usvoji parlamentarna skupština. Jesmo mi našim izbornim zakonom u Republike Srpskoj propisali izbor poslanika u predstavnički dom? Nismo. I to smo ostavili da je to nadležnost zajedničkih institucija, kao što piše Ustav, već smo propisali za da se ne ponavlja ovom organu. I onda imate situaciju da se prijeti sankcijama, da se prijeti zatvaranjem računa i da se pokušava na taj način proizvoditi strah kod nosilaca funkcija u Republici Srpskoj, a u ovom konkretnom slučaju i ovih zadnjih par godina, to su nosioci funkcija iz reda vladajućih političkih partija, dakle SNSD-a, zajedno sa svojim koalicijskim partnerima. I onda se drznete i date sebi za pravo da kršite osnovna ljudska prava. Da kažete, znate, vi ste pod mojim sankcijama, vi više nemate račun u banci, vi ne možete primati platu. Ne dam vam da živite, ugrozio sam vam egzistenciju porodice. Dakle, ako se pokrene pitanje tužbe
Dakle, to će biti sve poništeno. Jer i u sudskom sporu bilo kojem, u Republici Srpskoj, u kojem je neophodno, dakle, u kojem se donese presuda, da okrivljeno lice, odnosno već tada osuđeno lice, mora da plati određenu štetu, a to lice nema mogućnosti, dakle, da plati 30, 40, 50 hiljada maraka, onda se ide čak i u situaciji, ako nema platu, ako kaže da se zaplijeni plata, može se zaplijeniti samo do polovine plate, jer ne možete ugroziti njegovu egzistenciju i egzistenciju njegove porodice. Ili ako ćete zaplijeniti stvar iz kuće, da namirite to što je dužan u nekom sporu između dva lica, ne možete da zaplijenite ni šporet, ni frižider, ni sve ono što, kad moram već tako govoriti, ali to je tako, niti sve ono što toj porodici daje mogućnost da preživi i da ne ugrozi njenu egzistenciju. Vi prijetite sankcijama, prijetite bankama, prijetite firmama, zatvarate im račune i ugrožavate što direktno egzistenciju porodica ljudi koji su pod sankcijama, što indirektno porodice koje su zaposlene u određenim firmama. Jer samim tim te firme nemaju mogućnost da posluju jer nemaju svoj račun. Dakle, kakva je to sila? Neko sebi daje za pravo da u potpunosti ugrožava osnovnu deklaraciju o ljudskim pravima i sve ostale povelje koje se tiču, dakle, ljudskih prava. Dakle, vi ugrožavate univerzalnu deklaraciju, vi ste sila. E, tako oni tumače i Dejtonski mirovni sporazum. Tako su i njihove reakcije vezano za nacrt izbornog zakona. Jer sam vam pročitao. Je li vrlo jasno definisano? Je li vrlo jasno podijeljeno koji nivoji se biraju na koji način? Dakle, Narodna skupština, predsjednik Republike, podpredsjednici, gradonačelnici, načelnici, odbornici u skupštinama i opštinama gradova. Dakle, apsolutno se biraju po izbornom zakonu Republike Srpske, to je Ustav rekao, na nivou BiH po izbornom zakonu BiH. I šta je sporno? Ko je prekršio Ustav? Ko narušava Dejtonski mirovni sporazum? Kome prijetite sankcijama zbog narušavanja Dejtonskog mirovnog sporazuma kada apsolutno niko niti je prekršio Ustav, niti je prekršio međunarodni sporazum, već imamo neke koji nameću zakone, nelegitimne i nelegalne, nameću zakone, ali oni smatraju da su oni sila, da oni mogu to da rade. Dakle, mi smo ponosan narod. Republika Srpska je nastala, da nam se ne ponovi, 41. i 45. Ipak smo naučili, iako u tom nekom periodu bili smo zbog komunističkog režima koji je bio prisutan, bili smo malo otrgnuti od svoje istorije. Nije nam se dalo da učimo svoju istoriju, već nam je nametnuto nešto. 90. godina smo to shvatili i rekli ne ponovnom genocidu Srbima. Republika Srpska koja je nastala u miru, koja je odbranjena u ratu. Da li neko misli da je naša pamet kratka? Ili da li neko misli ko nama govori da rušimo Dejtonski mirovni sporazum uz sve ove naše ustavne argumente da smo mi glupi? Nismo. Kad moram već tako da kažem. Nismo glupi, nismo kratkog pamćenja, imamo adekvatne odgovore i ja smatram da je sjednica Narodne skupštine na kojoj je usvojen nacrt izbornog zakona, da je to bila istorijska sjednica. I data je mogućnost. Povucite to na što niste imali pravo. Povucite izborni zakon koji ste nametnuli, jer nemate pravo na njega. Dakle, opet smo dali određene mogućnosti, dali smo određene rokove, dali smo i ono što jeste važno naglasiti. Da, to posebno ne zaboravim. Pošto neki pokušavaju stalno da kažu kako mi bježimo od izbornih tehnologija, kako mi krademo izbore i nećemo da se uvode izborne tehnologije. Evo ga, SNSD je zajedno sa svojim koalicijskim partnerima predložio zakon u kojem je definisano korištenje izbornih tehnologija i to na skoro identičan način kao što je to ovaj nametnuti zakon. Dakle, na skoro identičan način, namjerno sam rekao ovaj, teško mi je izvoriti mu ime, dakle, niko ne bježi od izbornih tehnologija. Čak naprotiv, mi smo za. Ali bježimo od situacije u kojoj neko ko nema pravo želi da odlučuje o sudbini ovog naroda. O sudbini naroda samo mogu da odlučuju legitimno izabrani predstavnici koje je narod birao, a ne neki koji nemaju ni odgovarajuću odluku Savjeta bezbjednosti Sjedinjenih Nacija, a da ne govorim da ih nije birao narod.
Kakav ishod očekujete od zaključka koji je usvojila Narodna skupština, a koji se tiče zahtjeva da parlament BiH u roku od 7 dana poništi Schmidtove odluke? Da, prije svega je data njemu mogućnost da u roku 7 dana povuče tu odluku. A mislite li da će se to desiti? Čisto sumnjam. Dakle, prosto je nemoguće da se to desi od nekog takvog koji je to uradio, iako smo vidjeli stav Evropske, delegacije Evropske unije, da to nije ispravno. Dakle, da to nije evropski put Bosne i Hercegovine. Dakle, nametanje zakona nije evropski put Bosne i Hercegovine. To moraju da shvate bošnjački političari. Oni to očigledno ne razumiju. Dakle, mi smo dobili da dole, dakle, nakon isteka roka od 7 dana, da provedemo određene aktivnosti. Između ostalog, te aktivnosti su i da mi usvojimo novi izborni zakon, ako bude postojala, dakle, volja i većina, jer je specifičan način donošenja odluka u predstavničkom domu, kao i u Domu naroda, naravno. S druge strane, svi oni zaključci koji nas obavezuju su potpuno logični. Gledajte, evo, navest ću samo jedan. Kaže da se ne mogu bilo kakve odluke objavljivati na stranici OHR-a. Pa zamislite apsurda, zamislite pokušaja sile koja se provodi nad svim građanima BiH. Koliko god Bošnjacima se sviđalo kada se udari na integritet Republike Srpske, znate, s druge strane, kada se udaralo na integritet za veće izbora, kada je reagovao Schmidt, opet kažem, iako nije imao pravo, onda su oni organizovali proteste pred OHR-om dole. Ali znate, kad prema Republike Srpskoj on donosi nešto, onda na sav glas viču za Schmidta i aplaudiraju. Dakle, ovdje se krši niz propisa kada se nameću takve odluke. Jedinstvena pravila za izradu pravnih propisa kažu da se zakoni i drugi akti objavljuju samo u službenom glasniku, tamo ako smo dole BiH ili ovdje Republike Srpske. I oni tačno definišu na koji način i za koliko dana stupaju na snagu neki zakon. Dakle, zakoni stupaju na snagu 8. dana od dana objavljivanja u službenom glasniku. Međutim, službeni glasnik ne važi ništa. Neko objavi odluku, taj Schmidt objavi odluku i kaže odluka počinje da važi narednog dana od dana objavljivanja na stranici OHR-a. Ajmo vi i ja sad ovdje napisati neki zakon i kažemo, objavit ćemo na sajtu RTRS. Na portalu RTRS-a. Objavimo na portalu i kažemo, to važi, građani Republike Srpske, možete slobodno postupati po tom zakonu. Pa mi bi zamajavali građane. Mi bi kršili sve propise. Tu ima elemenata krivičnog djela. Dakle, to je, hoću da kažem, taj zaključak je potpuno logičan. Dakle, postoje pravila koja on krši. Na kraju krajeva krši se i Ustav, ljudi moji. Ustav je rekao, isključivo je jedini nadležan parlamentarna skupština koja sastoji od oba doma da provodi zakonodavne aktivnosti u skladu sa svojim nadležnostima. I to je vrlo jasno. Kako će i hoće li ova nametnuta odluka Kristijana Schmidta o izmjenama izbornog zakona BiH i donošenje, odnosno evo, tek u nacrtu izbornog zakona Republike Srpske, uticati na evropski put BiH i dogovor partnera u vlasti na nivou BiH o izbornom zakonu BiH? Pa ono što je uradila Narodna skupština Republike Srpske, to je adekvatan zakonodavni odgovor prema nezakonitim postupcima Kristijana Schmidta. To što je radila Narodna skupština ne može odlučiti na evropski put jer je ona poštovala isključivo Ustav i radila u skladu sa svojim ustavnim nadležnostima. To što Schmidt nameće, može. I sigurno da će uticati na evropski put. Ono što jeste činjenica da smo mi iz Republike Srpske u potpunosti, ovdje govorimo o, dakle, prije svega govorimo o SNSD-u zajedno sa svojim koalicijskim partnerima i o načinu kako smo na kraju krajeva glasali za određene zakone u predstavničkom domu, jesmo opredjeljeni za evropski put. I to uvijek kažemo. Ali nismo opredjeljeni za evropski put u kojem će neko narušavati ustavni poredak. Ja mislim da niko. Ja mislim da ni Bošnjaci ne trebaju da nas jedaju na tu foru i na tu priču koja njima danas ide u prilog, a sutra ne ide. Ali nisu svjesni da su oni marionete u rukama nekih ambasada, koje oni maksimalno zloupotrebljavaju, koriste da ovdje naprave pogodno tlo za stvaranje tenzija.
Oni su i pozdravili odluku Kristijana Šmita o izmjenama izbornog zakona, iako su prethodno govorili da je 99% tih izmjena dogovoreno već na sastanku. I onda pozdravite to. I onda pozdravite. Da se vratim na ovo što sam htio da kažem, da su poprilično naivni u ovoj situaciji, jer im nešto odgovara u ovom trenutku što radi Šmit. A oni nisu svjesni činjenice da oni samo žele ovdje da proizvode tenzije. Da oni apsolutno ne rade u prilog ni bošnjačkog naroda. Da oni nikad neće dozvoliti da čista muslimanska država bude u srcu Balkana. Dakle, to neće dozvoliti. Oni svjesno ovdje drže ovaj teren pod tenzijama, a bošnjaci to ne razumiju. I onda se oni hvataju za njih. Trebaju da se okrenu na unutrašnji dijalog i unutrašnji dogovor. Jer nikom ništa više osim toga ne treba. I trebamo na tim principima da funkcionišemo i gradimo suživot ovdje. I to je naše opredjeljenje. Da gradimo suživot na Dejtonskom BiH. Pa jesmo, jel predsjednik Dodik svojevremeno predložio strankama trojke da se donese deklaracija u parlamentarnoj skupštini, da se donese deklaracija o potpunom suverenitetu BiH. Oni stalno pričaju o suverenitetu, pa evo vam deklaracija. O, kaže, pa neću mi to. A pa nećete Dejtonsku BiH. Vi hoćete neku drugu BiH. I vi hoćete da Srbi i Hrvati ne budu konstitutivan narod ovdje. Biće. Bili su vjekovima. Mi smo dovoljno ponosan narod i srčan da nećemo dozvoliti da nam se desi. I nismo glupi, pametni smo, mudri smo i nećemo dozvoliti više ono što nam se dešava u prethodnim. I 41. i 92. Evo, već kada smo na tom fonu, za kraj razgovora ponovo se govori o ugroženoj bezbjednosti predsjednika Republike Srpske i sam je to potvrdio prije nekoliko dana u skupštinskoj sali. Kako vi na to gledate? Da li se sve to dešava evo, i uslijed ovih ročišta u sudu BiH? Da li bi prema vašem mišljenju predsjednik trebalo da odlazi na ta ročišta i izlaže se eventualno nekoj opasnosti? Pa definitivno predsjednik Dodik ima unazad i to je na kraju krajeva, to su informacije i određenih bezbjednostnih agencija. Samo da se prisjetimo da je Ministarstvo bezbjednosti također prije nekih 2 mjeseca reklo da su postojale informacije o ugroženosti predsjednika Dodika. Dakle, to je apsolutno nesporno. Ono što jest činjenica da i to smo vidjeli i to vidimo da Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske apsolutno preduzima sve mjere na bezbjednost predsjednika Dodika i sigurno da se treba pojačati taj intenzitet njegove lične zaštite kao i zaštite dakle, njegove porodice i ljudi iz njegovog bliskog okruženja. To je apsolutno nesporno. Jako je teško meni da kažem da li predsjednik treba da ide na ročišta. Ono što ja mislim da ne treba. Ali predsjednik ima dovoljno iskustva, mudrosti, ima dovoljno informacija od naravno, Ministarstvo unutrašnjih poslova, da će se praviti određene vrste procjena dakle, o njegovoj ugroženosti u smislu dolaska na sama ročišta. Mi smo vidjeli da je već preduzeta jedna mjera da se preskonferencija ne održava ispred zgrade suda, već da se održava u administrativnom centru Istočnom Sarajevu, što je samo po sebi dokaz dakle, da je bezbjednost vrlo značajno ugrožena. Gospodine Kojiću, hvala vam mnogo na razgovor. Hvala i vama.